Prvi zamjenik visokog predstavnika u našoj zemlji, Rafi Gregorijan, izjavio je da će zbog zastoja u ispunjavanju ciljeva i uslova koje je pred Bosnu i Hercegovinu postavila međunarodna zajednica, biti odgođena tranzicija OHR-a u kancelariju specijalnog predstavnika Evropske unije. U intervju za nezavisne novine Gregorijan je rekao i da posebno zabrinjava to što se situacija dodatno pogoršala posle majske posjete američkog potpredsjednika Bajdena i visokog predstavnika Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Javiera Solane.